Ministarstvo unutrašnjih poslova, Odeljenje za stručno obrazovanje i obuku u saradnji sa policijskim upravama i misijom OEPS-a u Srbiji organizovaće dan otvorenih vrata tokom kojeg su planirane aktivnosti koje imaju za cilj informisanje građana u vezi sa upisom u Centar za osnovnu policijsku obuku. Tokom dana otvorenih vrata svi kandidati koji su se prijavili na konkurs ili koji i to planiraju moći će da saznaju sve informacije u vezi sa konkursom za osnovnu policijsku obuku, počeo od opštih uslova koji su neophodni za kandidate, kao i kako izgleda postupak izbora kandidata i sam kvalifikacioni ispit. Također, građani će moći da saznaju sve o policijskoj profesiji, o selekciji i obuci u Centru za osnovnu policijsku obuku, kao i o svemu što ih očekuje na putu da postanu policijski službenici. Pozivamo zainteresovane građane da 5. jula u 12 sati dođu u veliku salu u policijskoj upravi u Valjevu, gde će biti organizovan dan otvorenih vrata.